Mlad, hrabar, školovan, pošten. Ovim riječima opisivali su Željka Markovića svi koji su ga poznavali. Da li su te njegove osobine bile razlog što je 24. septembra 2002. godine ubijen ispred porodične kuće u Sokocu u klasičnoj takozvanoj sačekuši? Ni nakon 13 godina razlog ubistva, ubice ili nalogodavci nisu poznati. Ta činjenica dodatno otvara rane neutješnoj porodici, Željkovoj supruzi, ćerki koja oca pamti samo sa fotografija, bratu, a pogotovo ocu i majci. Niko ništa ne preduzima, to je sve. Ništa. Znam samo to da nema niko zainteresovan od ljudi koji bi trebali biti zainteresovani da nešto učine, da se pronađe i nalogodavac i izvršilac. Međutim, tih ljudi nema. Recimo, evo, moram da kažem to, da meni i jutro smije čovjek rekao, eto, gore pred kućom. Zna se to sigurno, ali vi ne znate. Ljudi mi kažu u Sokocu, čitam Sokola, zna svi ljudi, a vi ne znate. Ja ne znam šta je sad to, čija je to politika, treba i biti u najmanju ruku sramota. Da li neko radi na slučaju ubistva bivšeg načelnika Centra javne bezbjednosti Željka Markovića, niko ne zna. Na sva naša pitanja, oni čiji je to posao, odgovaraju frazama. Istraga nije obustavljena, radimo na terenu, prikupljamo dokaze. Kakva istraga i kakvi dokazi se prikupljaju 13 godina nakon ubistva? Da li su tačne priče koje kruže i koje se nezvanično plasiraju i porodici Marković da se zna ko je ubica, ali se ne privodi? Ko je u ovoj zemlji toliko moćan da može nekažnjeno narediti ili počiniti ubistvo? Na ova pitanja nema odgovora punih 13 godina.